Veličanstvenog srednjovekovnog grada tvrđave na samom ulazu u Đerdapsku klisuru vezuje se za reč golub koji je simbol mira. Ipak, ova simbolika u potpunoj je suprotnosti sa burnom istorijom tvrđave Golubac. Za ovo strateško utvrđenje tokom niza vekova borili su se I osvajali ga srpski, ugarski, turski vladari, a pre njih Rimljani I razni varvarski narodi. Svedočanstvo o njihovom prisustvu sačuvano je među zidinama ovog dragocenog zdanja, na mesto odakle puca pogled na susednu Rumuniju I gde je Dunav širok poput mora. Legenda o Golubcu je I legenda o lepoj Golubani koja nije htela da se uda za turskog pašu. Glasovi o njenoj lepoti širili su se van tada poznatih granica. Paša nije hteo ni da čuje za odbijanje, pa je Golubanu vezao za stenu I ostavio je da skonča sama. U spomen na nju, kako legenda kaže, I Golubac je dobio ime. Projekat revitalizacije Golubačke tvrđave se finansirao I još uvek se finansira iz dva IPA fonda, to je IPA za 2011. I IPA za 2016. godinu. Znači, ukupno je otišlo za kompletnu rekonstrukciju tvrđave, kompleksa u kome se trenutno nalazimo, za probijanje tunela, za izgradnju obilaznice, obalu utvrde I samog ovog vizitorskog centra, negde oko 8 miliona evra. Pored sredstava iz IPA fonda, obezbeđen je deo sredstava iz austrijske, obezbedila je Austrijska razvojna agencija, negde oko 800.000 evra. To je finansiran jedan međuperiod da bi se pokrilo vreme između dve IPA ili dva fonda, predpristupna fonda. I za Golubačku tvrđavu to je izuzetno značajno jer to tolika sredstva su odvojena da bi ona danas izgledala ovako kako izgleda. Dugo je ova tvrđava bila zanemarena, dok početkom 20. veka nije prepoznat njen ne samo arheološki I kulturni potencijal, već I turistički. Pored Srbije I Evropska unija je prepoznala ovaj arhitektonski biser. Od 2014. godine do danas uloženo je skoro 10 miliona evra za obnovu ove čudesne tvrđave. Pored sredstava iz Evropske unije, država Srbija je sufinansirala nešto manje od 100 miliona dinara. To su sredstva koje su izdvojena za pristan, koji se nalazi ovde u samom kompleksu, za opremanje vizitorskog centra, za opremanje kompletnog ovog prostora, za funkcionisanje kompleksa I naravno za naše funkcionisanje I održavanje samog kompleksa. Tako da je sve to celina koja je doprinela da sve ovo izgleda ovako kako danas izgleda. Projekat je počeo 1. septembra 2014. I do 26. jula 2016. Završena je probijanje tunela, izgradnja obale utvrde ovog kompleksa. Samo je tvrđava I rekonstrukcija tvrđave nastavljena u 2017. I evo za par nedelja završit će se I konačno ceo projekat, odnosno I rekonstrukcija same tvrđave. Nakon obnove, kule tvrđave zablistaće starim sjajem, a jednom šetnjom posetioci će moći da prevale razdaljinu od 2000 godina, od rimskih ostataka, srednjovekovnih srpskih fresaka, turskog kupatila, pa do savremenog turističkog centra. Moći će da se prisete I kneza Lazara, I despota Stefana, I Đurađa Brankovića, I ugarskog kralja Sigismunda I, I još mnogih čiji su životi bili vezani za ovu tvrđavu. A potom da se popnu na sam vrh, na donžon kulu I da uživaju u veličanstvenom pogledu na reku Dunav kao svedoku burnih istorijskih događaja koji obavijaju ovaj srednjovekovni grad.